Hronični problem nedostatka mesta u vrtićima nastavlja se i ove godine. Iako je 3500 mališana napustilo radosno detinjstvo, njih gotovo 3000 ipak nije pronašlo mesto u toj ustanovi. Razlog tome su, kako kaže direktor Marko Krgurović, norme koje ne dozvoljavaju da ustanova primi više od 20% dece, čiji broj je propisan zakonom. Međutim, on dodaje da su u toku pregovori sa gradom, kako bi se što više mališana upisalo u vrtić, a lista čekanja značajno smanjila. Mi ćemo se obratiti gradonačelniku i već smo napravili neki načelni dogovor. Zvanično ćemo dopis uputiti gradonačelniku da nam prizna još jedan broj dece. To je, kažem, veći procenat od 20%. Znači, praktično da bismo došli opet na nivo iz prošle godine na nekih 15.500 do 15.700 dece. Što bi smanjilo listu čekanja i dovelo je na neki broj od 800. Prethodne godine to je bilo oko 1200-300 dece na listu čekanja. Ove godine čekanja će biti manji broj. Na rešenje tog problema u dobroj meri bi mogla da utiče regulacija prisustva mališana, jer, kako Krgurević kaže, između 700 i 800 dece je upisano, ali ne dolaze u vrtić. Također, završetak vrtića u Radničkoj ulici doprinuo bi smanjenju liste čekanja. To ćemo, nadam se, završiti radove u Radničkoj ulici ove godine. Raspisan je tender, očekujem da bi do kraja oktobra, možda početkom novembra, bili završeni radovi u Radničkoj, gde će se stvoriti prostor za 400 dece. Tokom letnjeg raspusta od 67 objekata predškolske ustanove Radosno detinjstvo u julu će raditi 32, a u avgustu 20 vrtića. Ostali objekti bi trebalo da budu sređeni i adaptirani kako bi spremno dočekali narednu školsku godinu, kaže Grgurević.